Pa da, evo, prisustvovali ste ovoj prvoj vanrednoj sjednici vlade zbog kratkoće roka i obimnosti potrebnih odluka i akata vlade. Mi smo danas zakazali vanrednu jer ne bi u proceduri mogli doći do redovne sjednice. Imali smo evo 25 tačaka, imalo je potrebe da se tri tačke još dodatno dorade, pa smo rekli da do redovne sjednice da se bolje pripremi, a svi ostali 22 tačke smo jednoglasno uglavnom donijeli i evo one idu dalje. To su životna pitanja i mi moramo brzo reagovati. Evo, vlada je uspješno okončala ovu prvu vanrednu sjednicu. Pa evo, u uvodu sam rekao da imamo još dorada na izradi dokumenta nacrt budžeta i zakon o izvršenju budžeta i to su jedini razlozi. Dakle, bilo je potrebe još u određenim ministarstvima i da se prouči i to je osnovni, dakle, vremenski rok je bio osnovni razlog da se povuku danas sa sjednice vlade. Evo, slobodno možemo reći bolji dani slijede za ovaj kanton i za narod u ovome kantonu s obzirom na jučerašnju skupštinu koja u odnosu na vladu ne možemo reći da baš efikasna. Pa da li će biti bolji dani, ja bih volio da budu i za građane i za sva tijela i vlade i skupštine, dakle izvršne i zakonodavne vlasti. Do nas je trebamo raditi i pružiti ono što građani od nas